Sa željom da se sačuva uspomena na prerano preminulog sugrađanina Nikolu Vulinovića i pomogne mališanima koji se bore sa karcinomom, i ove godine bit će priređen memorijalni turnir u fudbalu. Prijava humanih fudbalskih ekipa traje do 28. juna. 29. će biti održan žreb kada ćemo odrediti grupe, selektovati ekipe i početi naš turnir zvanično 1.7. Zamisao turnira je da se organizuje u narednih 10 dana, odnosno da finalni dan bude 10.7. Odigraće se grupna faza u zavisnosti od broja ekipa koji bude prijavljen. Za sada imamo 15 prijavljenih ekipa. Kotizacija po ekipi je 6.000 dinara. Svako je dobrodošao da prijavi svoju ekipu, neovisno o uzrastu, o polu čak. Utakmice će se igrati svakodnevno u večernjim satima na rukometnom terenu fudbalskog kluba Jedinstvo u Staroj Pazovi, a organizatori pripremaju i nekoliko iznenađenja tokom 10 dana druženja. Sav prihod od učešća ekipa, prodaje pića i ostalih donacija bit će usmeren kao pomoć deci oboleloj od raka preko udruženja Zagrli srcem Nikola Vulinović. Svaka naša akcija je izuzetno dobro prihvaćena ovdje u Staroj Pazovi, izuzetno dobro posjećena. Ljudi prosto veruju i znaju da zaista novac ode u prave ruke, tako da to se pokazalo. Mi smo tu uvek spremni da pomognemo kome je potrebno. Sve neophodne informacije o trećem memorijalnom turniru možete pronaći na zvaničnoj Instagram stranici Memorijalni turnir Nikola Vulinović.